Slušate podcast Hrvatskog savjeta za zelenu gradnju nastao u sklopu projekta Top Clever. Projekt je sufinanciran Europskim LIFE programom i Uredom za udruge Vlade Republike Hrvatske. U ovoj epizodi podcasta s nama je stručnjakinja Romana Cvetko iz Sike, pa recite nam za početak nešto ukratko o sebi. Pa ja sam građevinski inženjer po zanimanju. Prvo zaposlenje koje sam radila nije bilo vezano uz ove građevinske materijale i rješenja kojima se sada bavim. Bavila sam se održavanjem i u tom dijelu zapravo posla sam naučila koliko je bitno imati kvalitetna rješenja, već i uprojektirana, izvedena, jer to se manifestira kasnije na održavanju. Jel? Ako ste, karikiram, na krovu odradili dobru hidroizolaciju, onda ćete sa održavanjem kroz dugi niz godina zapravo imati jako niske troškove. Dakle, u tom segmentu sam shvatila kolika je važnost zapravo tih građevinskih materijala i proizvoda koji se koriste u primjeni. Nakon toga sam vidjela oglas koji je oglasila Sika, a kako sam imala želju za daljnjim razvojem i učenjem u segmentu građevinskih materijala, javila sam se na oglas i nekako već nakon razgovora sam bila sigurna da ću biti primljena i to se tako i realiziralo. I sada sam već 20 godina u Sika Croatia na poziciji tehničkog savjeta i bavim se hidroizolacijama. To nekome ovako zvuči kao možda jednostavan pojam, međutim hidroizolacije su svuda oko nas na mnogim pozicijama. Iako znamo da je 80% uglavnom štete u građevinarstvu od neadekvatno izvedene hidroizolacije, onda može biti jasno koliko je to područje građevinarstva jako bitno i obuhvaća jako puno sistema i rješenja koja se mogu implementirati. Dakle, tu posla ima jako puno. Što je presudilo da se bavite upravo tim područjem, a ne nekim drugim smjerovima unutar graditeljstva? Pa možda na neki način već bio nekakav pokretač taj posao prije kojim sam se bavila. Na tom poslu sam bila prepoznata kao nekakav talent, pa su me slale na nekakve dodatne edukacije, pa je to već možda nekako otvorilo, išla sam u nekakve tvornice, gledala sam tehnologije i tako. Tako da je to već možda bio nekakva dobra podloga za moj razvoj. Tu sam vidjela da postoje stvari koje me zanimaju, koje su mi interesantne i kako ne volim da je sve isto i da je onako rutina, nego da morate zapravo obnavljati, doškolovavati se, učiti nove tehnologije. To se onda u segmentu materijala meni pokazala kao, kako bi ja to rekla, za mene izvrsna nadogradnja. Tu sam naprosto našla mogućnost da se razvijam i da mi bude zanimljivo. Možete li nam ukratko predstaviti Siku, čime se točno bavi i koja je vaša uloga? Pa Sika je izvorno švicarska kompanija, stara gospođa od 115-116 godina, dakle izuzetno ima dugu tradiciju razvoju i kemijskih rješenja u građevinskim proizvodima. Ona se bavi građevinskom kemijom i razvija se tu u mnogim područjima. Rješenja za brtljanje i ljepljenje, aditive za betone, hidroizolacije svih mogućih vrsta od podruma do krova, ljepljenje parketa, ljepljenje drugih obloga. Dakle, jako puno rješenja, sve do onih zelenih i ostalih krovnih rješenja, statičkih ojačanja koja su nam trebala nakon potresa, sustava za podove. Dakle, jako široki asortiman proizvoda u građevinskoj kemiji kojeg pokrivamo kroz naš portfolio. A koja je vaša uloga? Ja se tu najviše uklapam u rješenjima za hidroizolacije, koje, kao što sam rekla, su zapravo od podruma do krova i zapravo imamo ih svuda, ne vidimo ih, ali su svuda prisutne i kao tehnički savjetnik zadužena sam zapravo za implementaciju tih rješenja od projektanata i arhitekata preko izvođača radova do suradnje sa školama i institucijama, suradnja edukacija za izvođače hidroizolacija. Dakle, mi to volimo zvati zapravo sve dionike ili sve ciljne skupine koje su uključene zapravo u projektu ili na projektima održavanja. Kako Sika pristupa smanjenju ugrađenih emisija stakleničkih plinova u svojim rješenjima,
Provodite li analize životnog ciklusa svojih proizvoda, izrađujete li EPD-eve i kako vam ti podaci pomažu za razvoj okolišno prihvatljivih rješenja? U sklopu ovih nekakvih usavršavanja i dodatnih izobrazba u SIKI, ja sam prošla dodatno GB Pro edukaciju i prošla sam SIKINU Akademiju održivosti i pratim to područje unutar naše kompanije. Kroz te edukacije sam zapravo dobila uvid u to čime se sve SIKA u tom području bavi i kako upravlja proizvodima uz održivi portfelj proizvoda. Dakle, SIKA si je zadala strategiju održivosti u kojoj je zadala si je ciljeve i to s obzirom recimo na karbonizaciju, ciljeve do 2032. ciljeve do 2050. koje prati kroz zadane ključne stupove i kategorije i zadala si je zapravo zadatke što će u tom pogledu učiniti. Recimo, zadali smo si cilj do 2028. da će svi novi proizvodi imati tu održivu komponentu na način da će imati smanjeni CO2, recimo dodatkom recikliranih materijala. Recimo da ćemo dodati biosirovine ili da ćemo na neki način još drugi poboljšati taj proizvod i da će on s izlaskom na tržište imati poboljšanja u skladu sa tim smanjenjem emisija CO2. Dakle, taj SPM management je zapravo SIKA kao kompanija prva na tržištu uvela to, kako da to kažem, to provođenje cijelog tog postupka da bismo ne samo pratili trendove, nego bili pionir na tržištu. U sklopu toga se rade okolišni certifikati za proizvode, a kroz cijeli taj postupak vi dobivate puno podataka koji vam pomažu kod razvoja novih proizvoda ili poboljšanja postojećih. Kako bi rekla, to vam je nekako sve cirkularno povezano jedno s drugim. I meni je izuzetno drago da sam imala prilike ući u tu problematiku i vidjeti koliko se tu puno može napraviti. Samo to mora biti, kako da kažem, vođeni proces, morate znati kud idete, na koji način ćete to ostvariti i da to sve bude mjerljivo. Ne? Tako da vi na kraju, kada svake godine ili svake 2-3 izdajete izvješće, da vi u tom izvješću možete napisati što ste vi u svim tim segmentima napravili. Što vidite kao najveću prepreku, a što kao najveću priliku za bržu primjenu održivih materijala i rješenja u graditeljstvu? Pa, najveću prepreku čini mi se da je to sporost cjelokupnog sektora i uključivo sa regulativom. Kad se sjećam koliko sam ja toga učila i naučila, i kad uđete u tu problematiku, vama se to jako otvore svi prozori i vrata. Dakle, da bismo se svi zajedno razumjeli, mislim da bi svi trebali ući nekako u tu problematiku. Tu imate i onaj jedan dio koji je regulatorni, imate ministarstva, imate razne agencije, dakle oni bi morali puno o svemu tome naučiti. Imate izvođače, imate podizvođače, imate projektante, dakle opet ću spomenuti škole, dakle svi dionici bi trebali o tome učiti, jer onda kada bi učili, onda bismo mogli lakše zajedno razgovarati, zajedno tražiti rješenja i zajedno vidjeti kako to sve implementirati. To bi vidjela kao recimo najveći problem. Kad gledam koliko sam ja dugo u tome i nekako išlo je sve puževim koracima, čini mi se da sad to ide puno brže. I kao najveću priliku bi ja zapravo vidjela ovu krizu. Jer krize su prilika za snažnije promjene i naglije promjene, jer, kako bi to rekla, kriza vas možda sama pogura u tom smjeru. Tako da ja mislim da je ova nekakva kriza prilika da snažnije krenemo u tom održivom smjeru, jer kao što sad već smo upozoreni na cijene energenata, pa treba će paziti jako o prijevozu da to bude, kako da to kažem, ekonomično i korisno. Htjela bih reći da održivost sad ima
cijenu u svemu. Ne bih sad ja to rekla samo na građevinski sektor i industriju, nego bih rekla da je održivost nekako i krizom nametnuta u svim segmentima i društva i života. I tu vidim nekakvu njenu priliku da ju lakše argumentiramo, održivost, i da nekako ta implementacija bude jasna i razumljivija svima. Evo, već ste spomenuli da provodite edukacije, pa nas zanima kako vidite ulogu proizvođača materijala u edukaciji tržišta o održivim rješenjima. Pa rekla bih da smo izuzetno važni, jer smo mi upoznati, barem evo recimo ja u Siki, sa svim tim procesima, sa jako, kako bi ja to rekla, sa svom tom širinom što znači održivost i upotreba materijala u tom kontekstu. Dakle, mislim da smo bitni za rad sa svima. Sa projektantima mi se čini da i dosta to razumiju i da dosta to prihvaćaju. Izvođači čak kad mi pomažemo na projektima, i kad mi sa projektantima radimo i kad educiramo tehnološki izvođače, ovi koji su otvoreni prema tim tehnologijama i novim rješenjima, oni to vrlo brzo akceptiraju. Neki kojima su nove tehnologije i rješenja problem jer su naučili neke stare sustave i nisu toliko otvoreni za nova rješenja, oni možda to teže prihvaćaju, ali bih rekla da je možda nekako i najveći problem sa investitorima. Jer pitanje je koji su interesi investitora, da li on tu vidi tu širu sliku, da li on akceptira održivost kao dobru reklamu za ono čime se bavi, da li je investitor privatni ili je investitor državni. Dakle, imamo tu puno faktora koji mogu utjecati, ali mislim da je potrebno raditi sa svima, čak i sa školama i sa fakultetima. Ja bih rekla čak i mislim, ne radimo mi sa vrtićima, ali mislim da i u kontekstu ove održivosti se i sa vrtićkim skupinama već može puno raditi stvari na osvješćivanju i značenju što neka dobra rješenja donose. Tako da bih rekla da je važno da radimo, da surađujemo, da educiramo, jer jedino tako možemo napraviti korak naprijed. Kako je vaše iskustvo s mladim inženjerima i inženjerkama koje susrećete kroz posao? Mislite li da su oni spremni na izazove zelene tranzicije? Pa mislim da su mladi ljudi jako otvoreni i zainteresirani za održivost. Neću sad krenuti odmah na mlade inženjere i na fakulteti. Ja bi, ako se smijem kratko osvrnuti, recimo na suradnju koju imam sa školama građevinskim. Sada već dugi niz godina rekla bih da je to tradicija. Evo recimo Graditeljska tehnička škola iz Zagreba dolazi svake godine kod nas. Imamo predavanje za učenike maturante, znači 4. razred srednje škole, koji imaju u sklopu te godine prije maturu rade završni rad koji je na temu zelenih krovova. I onda oni dođu kod nas, ja za njih napravim jedno predavanje na temu održivih rješenja, pogotovo za krovove. Govorim im o svim benefitima koje to takvo rješenje donosi. Pokazujem im nekakve detalje, pokazujem im primjere iz prakse da vide kako to rade neke druge zemlje i govorim im o nekakvim svojim iskustvima, znanjima i tako dalje. I na kraju prođemo kroz naš showroom u kojem imamo makete gotovih krovova, tako da oni dobe jednu, kako bi ja to rekla, konkretnu sliku o tom malom projektu koji oni rade. Da vide zapravo koja je to širina i koliko oni već samim izborom zanimanja mogu utjecati na ta nekakva održiva rješenja u budućnosti. Jer dio tih mladih ljudi
evo recimo prošla generacija je bila fantastična, evo to stvarno neka ide u eter, toliko mladih zainteresiranih ljudi sa toliko puno pitanja što je meni, što ja volim jer pokazuje zapravo taj nekakav interes i to su ljudi koji će ići, neki planiraju otići na fakultete, arhitektura, građevina, dakle to su već ti mlađi naraštaji koje mi imamo prilike im pokazati ono čime se mi bavimo u održivim rješenjima. E sad, to onda kreće dalje na fakultete i mlade inženjere. Nešto smo surađivali sa arhitektonskim fakultetom, nadam se da ćemo uskoro opet napraviti da nam dođe cijela generacija zapravo arhitekata, ovisno sad koja će to biti godina. Dakle, to je jako bitno i to se onda reflektira kroz ove sve mlade inženjere i arhitekte koji izlaze na tržište. Ako znaju već, kako bi to rekla, kroz svoje obrazovanje, jel? Tu širinu gdje mogu naći sebe i zapravo pripremiti se za neke nove izazove koje su pred njima, a čeka ih dosta posla, ja bih rekla. Jedan dio tog posla će biti prekrasan, da recimo možda oplemene recimo stare krovove koje se održavaju, da ih dovedu na jednu višu razinu, da ih pretvore u zelene krovove i tako dalje. Pa evo, mislim, ta se priča može dalje jako širiti. Mislim da su zainteresirani i mislim da možemo imati vjere u buduće generacije. Mislite li da u trenutnim obrazovnim programima nedostaje sadržaja o materijalima, sustavima i održivosti koje vi vidite kao ključne u praksi? Pa mislim da nedostaje jako. Mi bismo trebali, opet ću se referirati, mislim da suradnje svih nas, bez suradnje svih nas je teško raditi te korake naprijed. Dakle, mi kao realni sektor, ali koji ima izuzetno iskustva, jer SIKA osim proizvodnje ima istraživačke centre u kojima radi jako puno stručnjaka koji razvijaju nova rješenja. Dakle, mi imamo jako puno u pozadini, imamo jako puno znanja i možemo ga prenijeti dalje. Dakle, ako zajedno surađujemo i ako mi recimo imamo mogućnost na fakultetu pokazati neke nove tehnologije i rješenja, čisto da upoznamo što postoji, jel? I da otvorimo ta vrata, možda da zajedno ispitivamo neke materijale, karikiram kroz neke laboratorije. Neki fakulteti imaju ispitne laboratorije. Ako pokazujemo koji su trendovi, dakle, mislim da možemo napraviti poboljšanja, mislim da možemo napraviti interes kod tih mladih ljudi i mislim da sami profesori možda mogu dobiti neka nova saznanja koja mogu primijeniti u svom radu. Dakle, mislim da je to da bismo trebali prožeti to sve horizontalno, vertikalno, kako god mislimo i mi u tom dijelu ne samo sa fakultetima i školima, recimo surađujemo i sa putem komore arhitekata i napravili smo jedan ciklus, još uvijek radimo na tome, da gostujemo sa komorama od Zagreba preko Splita, Zadra, Pule i tako dalje, gdje pripremamo seriju prezentacija, odnosno predavanja koji se naslanjaju na održivost. Dakle, nove tehnologije, ali kroz taj okvir održivosti. I odličan je odaziv i to je ta jedna stepenica koja stvarno, kako bi ja to rekla, umrežava nas i povezuje i onda kroz te nekakve zajedničke suradnje mogu i arhitekti implementirati ta održiva nova rješenja, a onda mi dodatno sa svima ostalima, kao što sam rekla, izvođačima i svima koji sudjeluju u projektima, možemo tu održivost stvarno provoditi u praksu. Evo i za kraj, što biste poručili mladima, posebno djevojkama koje razmišljaju o karijeri u građevinarstvu ili u području građevinskih materijala i sustava?
Pa kroz ove edukacije, već recimo kad nam dolazi srednje škole, vidim da je tu jako puno djevojka uključeno u tim razredima. Kroz fakultete i škole, mislim da na arhitekturi je užasno visoka postotak zapravo zastupljenosti djevojaka, odnosno na momke. Na građevini više nije nikakva, sve više djevojaka koje je uključene i jako su dobre. Rekla bih da su te mlađe generacije pametne, sposobne, mogu dati jako puno u tom segmentu. Preporučila bi im, ako je to područje koje ih zanima, da vrlo hrabro iskorače i uče sve te nekakve nove stvari, jer mislim da mogu izuzetno doprinijeti sektoru i doprinijeti društvu općenito, jer ja mislim da samo kvalitetni mješoviti timovi, muško-ženski, mogu raditi dobar posao i dobro se nadopunjavati, jer imamo nekakve svoje specifičnosti. Možda su žene malo strpljivije i tako dalje, i vide neke druge stvari koje možda nisu u fokusu muškim kolegama, ali kroz nekakve zajedničke timove i različite poglede i stajališta, mislim da možemo raditi jako dobre stvari. Za kraj, ako smijem, uz ovu podršku za sve mlade, posebno za mlade djevojke, ne znam da li su te mlađe generacije gledale, mislim za sve jako korisno, ali preporučila bi jednu dokumentarni serijal, zove se Hope. Bio je emitiran na HRT-u 2, čini mi se zadnja epizoda prošlu subotu. Fantastičan serijal koji govori o održivosti i o zapravo nadi za sve nas, kroz fantastične nekakve svjetske projekte, govori o tome da postoji šansa za nas i da već rješenja postoje i primjenjuju se. Mi samo možda moramo to kopirati i svi osvijestiti koliko smo važni. Da je čovjek izuzetno važan kao stanovnik planete i da je zapravo njegova uloga ključna, a ovaj serijal daje snažnu vjeru i podršku i pokazuje primjere kako to svi zajedno možemo postići. Ja sam bila izuzetno impresionirana zapravo sa tom ženskom domorodačkom zajednicom u Južnoj Americi, koja je napravila jednu mini revoluciju i prvi put je jedan ženski kolektiv zapravo zaustavio bušenje nafte u Amazoni i tako dalje. Preko drugog pokreta koji su opet nekako, ovo su pokrenule žene, preko drugog pokreta žena u vezi onih tajfuna na Tajlandu, gdje su one pokrenule tu nekakvu sadnju mangrova koji mogu zaštititi od erozije, od silnih razornih vjetrova tajfuna, preko sedonija, ovih trava u mediteranskom okružju, preko tako nekakvih začudnih rješenja i snage koju zapravo mi kao čovječanstvo imamo. I rekla bih da je ova kriza, kao što sam već prije spomenula, zapravo prilika za sve nas da napravimo vrlo dobre stvari za našu budućnost i za smanjenje CO2 i za poboljšanje uvjeta i klime i tako dalje. Eto, to bi bio moj završetak. Evo, hvala vam na sudjelovanju, Romana, a sve slušatelje pozivamo da nas prate i dalje. Hvala i vama i još jednom zahvaljujem na prilici. Nadam se da će neka od ovih crtica možda biti jedan signal nekome u kom smjeru možda da zagrebe.